Provedba reformske agende jedan je od tri uslova pred Bosnom i Hercegovinom za članstvo u Evropskoj uniji. Druga dva su tradicionalna trgovina i mehanizam koordinacije. O tome su razgovarali predsjedavajući i članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine sa predstavnicima i ambasadorima zemalja članica Evropske unije. Stav predsjedništva je da bi Bosna i Hercegovina do kraja godine mogla kredibilno aplicirati za Evropsku uniju. Jedno od pitanja o kome se trenutno govori je MAP, odnosno put Bosne i Hercegovine ka NATO-u. Čović je kazao da je u ovom momentu postignut visok stepen konsenzusa po ovom pitanju. Osim toga, treba riješiti i mnoga druga pitanja poput mehanizma koordinacije. Duboko sam uvjeren da koordinacijski mehanizam, tradicionalna trgovina, procjena napretka na onom unutarnjem planu i kad je u pitanju pravna država, kako zaživjeti, strukturalni dijalog do kraja i puno drugih pitanja koji stoje ispred nas, zakon o radu i sve ono što nam je nužno uraditi na ekonomskom i socijalnom planu, su danas prioriteti na svim razinama vlasti. Prva bolna reforma bilo je usvajanje zakona o radu u federaciji. Isti taj zakon će se uskoro naći u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Da bi se sve reforme provele, Bosna i Hercegovina će ući u nova zaduženja, ali i dobiti pomoć svjetskih organizacija. If you look at the entire... Zajedno sa međunarodnim finansijskim institucijama, dakle MMF-om, Svjetskom bankom, Evropskom bankom za obnovu i razvoj, EBRD-om i Evropskom komisijom, za trogodišnji period planirana su sredstva od blizu 1 milijarde. Izvještaj o napretku Bosne i Hercegovine na putu ka Evropskoj uniji će biti objavljen narednih sedmica. Iz delegacije Evropske unije su ranije kazali da je u 2015. godini postignut drastičan napredak u odnosu na prethodni period. Kažu, izvještaj Evropske unije će biti bolji nego ikad.